Vlada Republike Srbije, Ministarstvo odbrane, predsednik Republike Srbije i vrhovni komandant Vojske Srbije vode politiku vojne neutralnosti. Ja sam danas preneo našim domaćinima iz ODKB-a da Srbija nema nameru da postaje član ODKB-a, kao što nema nameru da postaje član ni NATO pakta, ali ima veliku želju da produbljuje saradnju sa ODKB-om i svim zemljama članicama ODKB-a. Sve zemlje članice ODKB-a podržavaju principijelnu poziciju Republike Srbije kada je u pitanju odnos prema Kosovu i Metohiji i na tome sam se naravno posebno zahvalio. A što se tiče vojne saradnje, dogovorili smo se da se saradnja produbljuje, da se nastavlja na uslovima reciprociteta, na uslovima međusobnog poštovanja, poštovanja međusobnih interesa i naravno poštovanja vojne neutralnosti Republike Srbije kao našeg temeljnog i principijelnog spoljnopolitičkog stava. Sve zemlje članice ODKB-a snažno podržavaju politiku Republike Srbije i spremne su da zajedno sa nama rade na razvijanju naših odnosa. Vlada Republike Srbije želi da sarađuje sa svim prijateljima, želi da nastavi sa istom politikom, baš kao što želi da i u budućnosti svoje znanje stavi na raspolaganje drugima. Razgovarali smo o našoj saradnji u oblasti vojnog obrazovanja, razgovarali smo o zajedničkim aktivnostima i sigurni smo da ćemo nastaviti i tako i u budući. Ono što je posebno važno za svakog od nas jeste da se ovde nalazimo među zemljama koje, još jednom ponavljam, apsolutno podržavaju našu principijelnu poziciju kada je u pitanju Kosova i Metohije, da su protiv jednostranog priznavanja Kosova i Metohije i smatraju da im nema mesta u bilo kakvim međunarodnim forumima.